U Novom Gradu obilježena godišnjica stradanja Srba u Oluji. Prebilovci, mjesto stradanja i bola, vječna opomena Srbima. Vulin poručuje, Prebilovci su sveto mjesto. Politička prepucavanja zasjenila obilježavanje zločina u Prebilovcima. Vulinu nije bio odobren ulazak u BiH. Uslijedile brojne reakcije iz Srpske. Paravac, Bjelošević i Savić oslobođeni optužnice. Policijska uprava Banja Luka. Od 1. augusta obrada prekršaja snimljenih kamerama. Prnjavor. Nova mehanizacija stigla na Ergelu Vučijak. Srbija nakon drame sa Australijom u produžetku stigla do polufinala olimpijskih igara. Stiže novi afrički ciklon, temperature do 40 stepeni. Sutra pretežno vedro, temperatura do 33 stepena.